Evo počinje da file. Snaga Republike Bosne i Hercegovine, Armije i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine. Pozdravit ćemo ratne zastave, defile ešalona Armije Republike Bosne i Hercegovine. Prvi ešalon, veterani štaba Armije Republike Bosne i Hercegovine. Zastavu Armije Republike Bosne i Hercegovine nosi brigadir Hasetirić, komandan brigade Crnila. U toku rata, štabe ćemo se upotaziti. Štabe ćemo se upotaziti. Bosni i Hercegovine, komandan general Sine Penjić. Tako štabe, štabe vrhovne komande Armije Bosni i Hercegovine, načelnik general Sefar Kavirović. Štabe vrhovne komande general štabe Armije Republike Bosni i Hercegovine, komandan Rasim Delić. Zamjenici komandanta i načelnika bili su generali Stjepan Šiver i Jovan Divjak. Načelnik štaba u generalštabu bio je Enver Kači Hasanović. Štab je rukovodio i komandovao svim jedinicama armije i pridodatim jedinicama MUP-a u odbrani Republike Bosne i Hercegovine. Ešalon štaba Armije Republike Bosne i Hercegovine sačinjavaju veterani brigada, Crni labudovi, Delte i Gardijske brigade. Drugi ešalon, veterani prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Zastavu prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine nosi ratni načelnik štaba komande prvog korpusa brigadir Asim Čabasović. Prvi korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine formiran je 1. septembra 1992. Amire! General Nedžad Ajdanović. Prvi korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine branio je Sarajevo i njegovu širu okolinu, uključujući i Ivanić. Ešalon prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine sačinjavaju veterani brigada i korpusa za ratni zastavni brigada. Treći ešalon veterani drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Zastavu drugog korpusa nosi Nisel Smajlović, drugi korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine, formiran 29. septembra 1992. godine sa komandom u Tuzlu. Komandanti drugog korpusa u ratu su bili generali Željko Knez, general Hazim Šadić i general Sead Delić. Drugi korpus je branio sjeveroistočnu Bosnu. Ešalon drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine sačinjavaju veterani brigada i korpusa za ratni zastavni brigada. Četvrti ešalon veterani trećeg korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Zastavu nosi Vedat Ferhatbegović, sin Šehida Vedina Ferhatbegovića, borca trećeg korpusa. Treći korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine formiran 1. decembra 1992. godine u Zenici. Komandanti trećeg korpusa u ratu su bili general Enver Hadži Hasanović i general Zakir Mahomić. Treći korpus branio je dolinu rijeke Bosne, utrobu, odnosno stomak Bosne i Hercegovine. Ešalon trećeg korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine sačinjavaju ponajviše veterani 7. muslimanske i ostalih brigada iz korpusa sa ratnim zastavama.
Petje Šalom, veterani 4. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Zastavu 4. korpusa nosi diverzant Salem Delić, dobitnik Zlatnog ljilja. Četvrti korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine formiran je 17. novembra 1992. godine sa komandom u Mostaru. Komandanti u ratu su bili general Arim Pašalić, general Sulejman Budaković, general Ramiz Dreković i general Mustafa Poluta. Četvrti korpus branio je jug, dolinu Neretve, odnosno Hercegovine. Ešalon 4. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine sačinjavaju veterani brigada iz korpusa za ratnim zastavima. Šesti ešalon. Veterani 5. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Zastavu 5. korpusa nosi ratni načelnik štaba komande 5. korpusa general Fadil Hasanakić. 5. korpus formiran je 21. oktobra 1992. godine sa komandom u Bihaću. Komandanti 5. korpusa u ratu su bili general Ramin Dreković i general Atif Budaković. 5. korpus branio je severozapadni dio Bosne i Hercegovine, odnosno Bosansku krajinu. Ešalon 5. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine sačinjavaju veterana brigada iz korpusa. Danas je godišnjica pogibije generala i narodnog heroja Ize Tananića, komandanta 505. Brdske brigade. Danas krajišnici odaju počast našem narodnom heroju i sjećanje na njegova djela. Pozdravimo naše krajišnike jednim velikim aplauzom. Sedmi ešalon veterani 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Zastavu nosi kapetan Enver Hadilov, komandant bataljona, istovremeno učesnik u borbama pobjede u 1993. godine. U sastavu četa iz 7. muslimanske brigade i 17. krajiške brigade koje su pristigle u pomoć. 7. korpus formiran je u martu 1993. godine sa komandom u Travi. Komandant 7. korpusa u ratu bio je general Mehmet Alekić. 7. korpus branio je centralni dio Bosne i Hercegovine, također doma i utrgu Bosne i Hercegovine. Ešalon 7. korpusa sačinjavaju veterani brigada iz korpusa sa ratnim zastavama. 8. ešalon veterani 28. divizije Armije Republike Bosne i Hercegovine. Zastavu nosi Amar Orić, sin Nasera Orića, ratnog komandanta ove divizije. 28. divizija formirana je u januaru 1994. od prethodne 8. operativne grupe 2. korpusa sa komandom u Srebrenici. Komandanti 28. divizije u ratu bili su brigadir Naser Orić i pukovnik Ramiz Pećirović. 28. divizija branila je Srebrenicu i njenu širu okolinu, Srebrenicu u kojoj je počinjen genocid. Ešalon 28. divizije sačinjavaju veterani i divizije za ratne zastave. 9. ešalon veterani 81. divizije Armije Republike Bosne i Hercegovine. Zastavu nosi pukovnik Ahmet Cedić, komandant Višegradske brigade. 81. divizija Armije Republike Bosne i Hercegovine formirana je 5. oktobra 1994. od jedinica istočno-bosanske operativne grupe IVOK sa komandom u Goraždu. Komandant 81. divizije u ratu bio je general